Seminar na temu bezbednost u drumskom saobraćaju, koji je održan u Zrenjaninu, organizovale su Regionalna privredna komora Zrenjanin i Riko trening centar iz Beograda. U okviru seminara obrađeno je nekoliko tematskih celina, kao što su bezbednost u saobraćaju, vreme vožnje, odmor vozača i vozila i druge teme. Danas će predstavnici privrednih subjekata sa teritorije grada Zrenjanina i šireg okruženja imati priliku da se upoznaju malo detaljnije sa najvišim evropskim standardima iz oblasti drumskog saobraćaja, koje IRU Akademija zajedno sa svojim akreditovanim trening institutima ima obavezu da implementira u nacionalna zakonodavstva i tako obezbijedi jedan uređen sistem jedinstvene primjene standarda u oblasti saobraćaja, odnosno uključujući evropske direktive, međunarodne sporazume. Pomoćnik direktora Riko trening centra Anđelka Stojčinović objasnila je da naša zemlja, iako nije članica Evropske unije, međunarodni sporazumi je obavezuju da nacionalno zakonodavstvo usaglasi i uredi u skladu sa važećim evropskim standardima. Šta je cilj tih standarda? Pa prije svega cilj je jedan visok stepen profesionalizma u oblasti saobraćaja, selekcija kadrova, smanjenje troškova kompanije kroz razne vidove i ono što nam je imperativ svima nama jeste prije svega povećanje i unapređenje bezbjednosti u saobraćaju. Seminaru su prisustvovali i predstavnici transportnih kompanija, trgovačkih kuća, javno-komunalnih preduzeća, proizvodnih kompanija i drugih privrednih subjekata iz našeg grada. Mi praktikujemo da u svim centrima prije svega organizujemo seminare, bilo da je u organizaciji sa privrednom komorom, sa opštinom ili u samim privrednim subjektima, da kažem predstavnicima transportnih kompanija, to su velike transportne kuće koje hoće nešto više da saznaju, da svoje vlastite kadrove upoznaju i normalno da vide sebe, svoj interes kroz edukaciju svojih kadrova u cilju unapređenja prije svega vlastitog poslovanja, u cilju poštivanja zakonske regulative, a opet ponavljam, osnovni cilj svega toga jeste povećanje bezbjednosti u saobraćaju. Riko trening centar je akreditovani trening institut IRU Akademije Ženeve, koji obavlja profesionalno osposobljavanje i izdavanje sertifikata i diploma zaposlenim kadrovima u drumskom saobraćaju, ali i svim drugim učesnicima u saobraćaju u cilju unapređenja bezbednosti saobraćaja i usaglašavanja međunarodnih i nacionalnih propisa kroz pružanje standardizovanih visokokvalitetnih trening programa.